Sí, ma devo dire, sono l'anito, piuttosto non mi vedo. Da adesso sono avuto Stefano, all'inizio se poi avete un video, io ero vacco. I grima, io sono Nissan. O vacco. O non è un episodio di Nissan, io sono. Io ovde mi ho posto la 10 pitanja na sto dečku, ja noj sam ovde napisao. Kako se to božo izvrkao? Ali nema veze. Zato što sam brzo pisala. Ja nisam brzo pisala baš. I da, evo Stefana će da započne svoj video. A ja ću ovaj. Da. Smrtim. Zato ga. Okej, evo kako imali... Zdravo svima, dobrošli mi na ovom videu. Ja sam Stefani, danas ću vam pokazati... Idemo na prvi. Danas ću vam pokazati kako se igram. Prvi. Nisam. I da, ja sam danas kod moje drugarice Lene. Snimamo zajedno video, svako na svoj telefon. Ja sam Nisam. Evo, prvi ćemo zadatak. Ona je meni napisala 10 pitanja i ja njoj. Ali ona se uglavnom neće pojaviti na ovaj video. Sada vidimo šta ovdje piše. Ona će ja. Nećemo više. Ok, da li ti je dečko... Da li ti je dečko poklonio nešto? Nije. Mi... E, pa pokazuješ ovako. Dobro, da li ti je dečko poklonio nešto? Da li ti je? Nije. Na drugoj naslikao. Jeste? Nije. Ali ovo drugo pitanje je, da li ti je ikad poklonio cvijet? Nije. Idemo na treći. Nije. Poljubio. Da li mi je dečko nešto poklonio? Ne. Kao, jeste cvijet, mislim. Da, poklonio. Četvrti? Da. Idemo da se deriš. Priznao nešto. Jer ovdje piše čizme. Da. Da li ti je dečko poklonio čizme? Nije. Priznao nešto. Jeste. Kao vidite. Oba. Da li ti je dečko dao bombonu? Idem na pet. Nešto obavio. Nije. Šesti. Čekaj. Napravio. Da, šesti. Da li ti je dečko kupio? Nije. Da li mi je dečko kupio telefon? Našminkao. Nije. Da li ti je dečko našminkao? Nije. Nije. Koji si zadatak? Ja idem na sedmi. Ti? Da li ti... Da se ja još na deseti. Pozajmio. Nije. I da, ako mi se svega ovaj video obavio, da li ti je dečko poklonio nešto lepo? I prijavite se na moj kanal. Nije. Mislim, jeste cvijet. Ćao! Osmi. Ćao. Da li ti je dečko kupio... Dečka mi nije kupio. Da li ti je dečko kupio hrčka? Le, evo ga ovdje. Ali... Ali spavam zimski san. Ne spava zimski san, spava samo. Nije. Ja ću pogledam svoj video. Da li ti je dečko poklonio neko... Da li ti je dečko poklonio neku igračku? Nije. Nije. I zadnji. Da li ti je dečko nekad poljubio? Da li me je dečko nekad? Zavisi. U obraz ili usta? U obraz. Jeste. A usta? Nije, niti želim. I ako vam se svidio ovaj video, obavezno lajkujte, komentarišite, prijavite se na moj kanal. Ćao!